sad da se neke stvari rezimiraju, ja ću vas moliti samo reći ću sve što imam, ja da me na kraju možete pitati što god želite, na kraju ću i svoju odluku i radi koje sam vas zvala danas priopćiti. Dakle, evo, nakon odluke ovog službeničkog suda jučer, neke stvari su puno jasnije i ono što sam ja govorila cijelo vrijeme se pokazalo istinitim i točnim. Dakle, ja sam stala na žulj mnogim ljudima i financijskim interesima u ovom gradu kad sam počela otkrivati financijske malverzacije i onu štetu koja se događala gradu. Dakle, mojim dolaskom na mjesto pročelnice su brojni od tih podobnih prokazivani, prijavljivani, spriječavana je daljna šteta. Vidjeli ste sami da je recimo samo 2 tjedna putem opomena 2 milijuna kuna naplaćeno, da su mnogi nezakonito, oni koji su nezakonito koristili gradsku imovinu, izašli iz te imovine i prestali koristiti mjerama koje smo poduzeli. Međutim, pokazalo se svemu ovome da su Puljak i Vošević velike političke kukavice koji su dobili podršku upravo da se obračunaju sa HDZ-ovim načinom funkcioniranja i HDZ-ovom hobotnicom u ovom gradu. Ne samo da to nisu napravili, nego i dalje hrane tu hobotnicu, podržavaju taj način rada i čine dalju štetu ovim građanima. E sad, od kad je sam suspendirana, zna se da je u gradskoj imovini sve stalo, ne piše se uopće više o nezakonitim korištenjima, o milijunskim financijskim štetama koje nisu naplaćene. Ne želi se odjaviti registar imovine, ja sam registar napravila poslovnih prostora i stanova. Jednostavno nastavljaju se sporni projekti HDZ-ovi, kao recimo Small Mall, gdje oni tvrde da nemaju ništa s tim. Sve je jednostavno stalo. E sad, što su oni tvrdili? Oni su tvrdili da ja sve radim radi političkih ambicija, da sam ja napala instituciju, kao jedna političarka napala instituciju gradonačelnika. Nikad u životu nisam bila ni u jednoj stranci, niti se politički aktivirala u biti na ovim zadnjim izborima, iako su me prozivali da ću ne znam što biti. Tvrdili su da sam se ogriješila u gradske propise. Evo, ova jučerašnja odluka službeničkog suda je pokazala da niti sam odala službeničku tajnu, kako je gospodin Puljak tvrdio, niti tajne podatke, da niti sam napala instituciju gradonačelnika jer nisam prekoračila svoje ovlasti, da nisam odbila izvršenje zadaće, odnosno naloga, dakle one 3 glavne stvari koje je on tvrdio. Upravo suprotno, onaj pravilnik o davanju stanova u najam, za koji sam ja od početka tvrdila da je nezakonit, je pao na Visokom upravnom sudu iz razloga jer gospodin Puljak i gospodin Vošević nisu proveli javno savjetovanje 2021. godine dok je pročelnik bio HDZ-ov Ivan Leko. Dakle, to je samo pokazalo da Ivica Puljak je taj koji je bez građana donio sam taj pravilnik i sudjelovanje gospodina Ivoševića koji je bio u sukobu interesa, koji je bio u tajnoj neformalnoj skupini tada u donošenju toga pravilnika. Što se tiče ove kazne koju mi je službenički sud dao, ja sam ponosna da mi je HDZ u službenički sud takvu kaznu dao. Naime, šta je on time pokazao? On je time pokazao, kazna je radi toga što sam ja objavila podatak o korisniku službenog stana. Dakle, to je podatak koji je inače javan, vi svi tu novinari znate da se gradski stanovi dobivaju putem natječaja i putem liste prvenstva, dakle to su podaci koji su javno objavljeni. HDZ nam je ovim htio poručiti, njegov službenički sud, da sve treba i dalje ostati u tami, da se ne smije znati ko koristi gradsku imovinu. A ono što je najbizarnije u ovom slučaju, upravo gospodin Puljak, koji evo sad tvrdi da me sud radi toga kaznio, me dovoljno da napravim registar. Pa kako ću ja napraviti registar ako se ne može znati ko koristi gradsku imovinu? Dakle, sve ono što on tada tvrdio je jednostavno palo u vodu i on se pokazao kao slijepi hranitelj HDZ-ovih ideja i nastavlja još uvijek hraniti tu HDZ-ovu hobotnicu. Dakle, HDZ-ova hobotnica još i dalje upravlja ovim gradom, kako to znamo? Pa evo, znamo prvo po nalazu inspekcije za pročelnike. Ja sam ga davno upozoravala da su pročelnice nezakonito imenovani, da pročelnici moraju biti imenovani temeljem javnog natječaja. Nije me htio poslušati, rekao je to tako radi HDZ. Isto kao što sad kaže za pravilnik o davanju stanova u najam, pa i HDZ isto, oni isto ne provode javno savjetovanje. Dakle, on nalazi izliku HDZ-u, čovjek koji je rekao da će se boriti protiv njihovih metoda. Nalaz inspekcije, međutim, potvrdio da su svi pročelnici nezakonito imenovani.
I on je, pazite, stavio opet iste pročelnike i to iste one za koje je prije nego što je postao gradonačelnik upozoravao da su radili financijsku štetu gradu. Ako se sjećate, u listopadu 2022. godine gospodin Puljak je sa mnom izašao na presicu. Konstatirali smo da je 68 milijuna kuna ostalo nenaplaćeno korištenje gradske imovine. Rekao je tada izričito da će kazniti ljude koji su to napravili. Nije. Kaznio je mene koja sam, pazite, otkrila prezime korisnika gradskog stana, koji je javni podatak. Dakle, to je bizarno da ne može biti bizarnije, jel? Pokazalo se u međuvremenu da ja nisam jedina koja je trpila pritisak od gospodina Puljka. Evo, jučer vam izašao i gospodin Jadrić. Bilo je to i mnogo drugih ljudi koji su trpili pritiske da se postupa nezakonito, da se savija zakon. Ja nisam ta. Ja nikad neću pristati na takve stvari, bez obzira o kojoj se poziciji, o kojoj se plaći radi.